Preduzetnica Aida Zupčević 30% svoje proizvodnje 12 godina izvozila je na Kosovo. Danas, 6 mjeseci od uvođenja taksi, strahuje da gubi ovo tržište. Mi smo imali zadnji izvoz maltene par dana prije uvođenja takse 100% i platili smo onu taksu od 10% koliko je bila u prvom momentu. Mi imamo dole franšizu, znači naš poslovni partner ima apoteku pod našim brendom i pod našim uslovima u Prištini i sad je to već na rubu ono da se zaustavi skroz, jer u ovom momentu već 6 mjeseci nema izvoza robe na Kosovo. Tokom petomjesečnog perioda ove godine izvoz BH firmi iznosio je oko 6 miliona konvertibilnih maraka. U istom periodu prošle godine bio je 136 miliona konvertibilnih maraka. Gubici su nesagledivi, kažu u Spoljnotrgovinskoj komori Bosne i Hercegovine i upozoravaju na narušavanje CEFTA sporazuma. Privrednici trpe štetu od 100%, pogotovo oni koji su vidjeli tržište Kosova, u stvari kao svoju primjenu jeste, kao što je mliječna industrija, su pretrpjeli jake štete jer im je odmah uvedena taksa od 100%, neke su čak odstali na početku uvođenja taksi i traže alternativno tržište. Bez obzira na to, kakva bila zajednička odluka oko ranije najavljenog uvođenja kontramjera Srbije i Bosne i Hercegovine, ekonomija je na ovim prostorima decenijama rob politike, smatraju analitičari. Politika je ovdje ta koja ugnjetava privredu, koja nameće svoje odluke, ugnjetava tu ekonomiju koju ne da da se razvija kroz bolji poslovni ambijent, kroz bolje zakone, bolje komšinske odnose. Nadležni Bosne i Hercegovine i Srbije ranije su najavljivali razmatranje uvođenja različitih modela kontramjera ukoliko Kosovo ne ukine takse. Do mogućeg rješenja, preduzetnica Aida Zupčević je zabrinuta. Šta dalje? Ovdje, znate, nismo samo mi u pitanju. Mi evo sada ide otkup sa našim kooperantima i već smo u pitanju je naš, njihov rad, koliko ćemo mi od njih otkupiti, da li mi smijemo uzeti onolike količine koliko smo uzimali kad planiramo izvoz na Kosovo.